Najviše učenika opredelilo se za test iz geografije, a ponuđeni su istorija, biologija, hemija i fizika. Ispitu iz predmeta po izboru učenika pristupilo je 99,62% učenika, odnosno 64.429 od ukupno 64.674 prijavljenih. Ministarstvo je saopštilo da je završeno pregledavanje testova iz srpskog jezika i književnosti i testova na maternjem jeziku. Preliminarni rezultati pokazali su da prosječno postignuće na testu iz srpskog jezika iznosi 11,55 poena, što je više u odnosu na prethodnu godinu kada je prosečno postignuće na tom testu bilo 10,74 poena. Roditelji će uvid u preliminarne rezultate imati do subote 22. juna na nivou škola i portalu Moja srednja škola, a istog dana će moći da podnesu i prigovor na rezultate završnog ispita. Konačni rezultati biće objavljeni 25. juna. Liste želja opredeljenja za upis u srednju školu moći će da se podnese putem portala Moja srednja škola i neposredno u školi 26. i 27. juna, dok će konačna lista opredeljenja želja biti objavljena 29. juna. Objavljivanje konačnih rezultata raspodele po školama i obrazovnim profilima u osnovnim i srednjim školama biće 2. jula. Upis u srednje škole moći će i ove godine da se obavi potpuno elektronskim putem korišćenjem portala Moja srednja škola počev od 2. do 6. jula.